Uvođenjem ovog tenka u oklopne jedinice Vojske Srbije dobili smo veću vatrenu moć, poboljšali manevarske sposobnosti i oklopnu zaštitu oklopnih jedinica Vojske Srbije. Danas smo na ATS-u Orašac realizovali pripreme školske gadnje iz tenka M84 AS1/2. Sa mesta komandira mogu da primetim da je značajno poboljšano osmatranje bojišta i uočavanje ciljeva.